Bez konkretnog dogovora o kupovini Nikšićke željezare završen je skoro dvočasovni online sastanak u Ministarstvu ekonomskog razvoja između predstavnika Tosijali grupe i vlasnika Neksana Miodraga Davidovića. Sporna je cijena, kazao je Davidović nakon razgovora, tokom kog je za željezaru ponudio 15 miliona eura, koliko su vlasnici iz Turske kupili fabriku 2012. Njihova ponuda je bila zafiksirana na 25 miliona. Ja na tu ponudu nijesam htio da odgovorim odmah, zato što mislim da je to nešto što je zaista u ovom momentu nerealno. Davidović je objasnio i zašto je ponuđena cijena nerealna za njega koji planira nastavak proizvodnje u željezari. Ako neko misli da dođe i da izreže željezaru, da izreže željezaru, sigurno je da će izvaditi taj novac. Ali i onaj ko misli da se bavi poslom, ovako devastiranu fabriku mora da remontuje, mora ogroman novac da uloži za proizvodnju. Ipak Davidović je optimista i očekuje nastavak pregovora, ali direktno s vlasnikom Tosijali grupe, a ne s posrednicima kao što je to danas bio slučaj. Nijesam siguran da je njihova to posljednja cijena. Moja ponuda je ponuda bez bilo kakve štete i za koga. Fer i korektna prema njima da ne mogu da kažu ovdje da su došli i izgubili novac. Ishodom pregovora nezadovoljni su radnici pa najavljuju da će do sutra odlučiti o radikalizaciji protesta. Jedan od načina radikalizacije je sigurno zabrana ulaska Tosijaliju, to je Toščeliku, prostorije fabrike i svim zaposlenim koji su ostali, to je 25 radnika. Problemi u Nikšićkoj željezari, koja ne radi od 2019. kulminirali su prije nešto više od 10 dana kada je vlasnik iz Turske najavio da će zatvoriti fabriku i otpustiti 229 radnika. Od tada zaposleni danonoćno protestuju u krugu fabrike.